Predstojećeg vikenda ljubitelji sporta moći će da pogledaju 4 utakmice u Novoj Pazovi. Prva utakmica na programu je u subotu u 14 časova. Fudbalski klub Radnički dočekuje jednu od najboljih ekipa Srpske lige Vojvodina, ekipu Sente. U subotu sa početkom u 17 časova košarkaši Nove Pazove dočekuju košarkaše Banatskog Karlovca, a u 20 časova odbojkaši Mladosti igraju protiv odbojkaša iz Vrbasa. U nedelju 26. oktobra rukometaši u 19 časova igraju protiv jedino neporaženog tima i lidera prve lige Sever ŽSK Žabalj.